Čujemo nju, bili ste svi, da čujemo što kaže Valerija Saveljić nedavno u ovom studiju, kako se recimo tužilaštvo odnosilo prema prijavama koje je ona tamo proslijedila, vezano za plantaž. Ja sve što kažem, ne kažem na pamet. Ja sam bila finansijski direktor toliko godina i ja sam imala sva dokumentacija poslovna išla preko mojih ruku. Znači, za svaku krivičnu prijavu ja imam materijalne dokaze. Jeste li vi sve te papire skupa sa 7 krivičnih prijava predali tužilaštvu? Jesam, kako nisam. Kad? Znači, odmah sam predala. To je znači 2015. godine. E, šta se dešava? Sad je 2020. godine. Jeste vi dobili ili vas ko zvao iz specijalnog tužilaštva? Ja nisam nikad dobila nikakav odgovor. Preko 7 krivičnih prijava sam predala. Zvali da vas pitaju, da nešto pojasnite? Nikad. Još jedno pitanje za vas. Je li vama logično, kao za krivičara, za člana tužilačkog savjeta, da jedna žena koja je bivša finansijska direktorica dugi niz godina sastavi niz prijava sa pratećom dokumentacijom, da niko iz tužilaštva ne pozove da je pita o čemu se radi? Vama to jasno, pošto ste svim tužiocima dali ocjene 5. Petre, ne samo da vam kažem, i to ćemo sve, molim vas, vrlo imamo vremena, Bogu hvala, emisija dovoljno traje i zaista mi je ono što se kaže, prosto ovo su stvari o kojima, da kažem, treba da pričamo. I sad ja opet sad polazim od uže struke. Dakle, imamo metodiku, dakle, vrlo precizno, metodika otkrivanja svako krivično djelo ponesu. Taktika, metodika, forenzika i tako dalje. Šta to znači? Kad je u pitanju ova vrsta... Ja kao laik da vam kažem šta je prvo. Onaj koji prijavljuje da ga zovnete da čujete šta ima da kaže. Je li tako? Ne, ovdje dokumenta... Ajde, pojasnim. I to je potpuno... Pa što je nisu zvali 5 godina? 5 godina je nisu zvali. Ovu gospođu. Evo, sad slušajte. Ja koliko imam... Jesu 3 dana nakon što sam ja napravio emisiju. Ja vas pitam, zašto je ova žena? Rekla je 5 godina, iako je prijave prosljeđivala specijalnom tužilaštvu. Niko iz tog tužilaštva nije kontaktirao. To su njene reči. Ja ne odgovaram za odrasle ljudi. Znate kako to je? Neprikosnoveno pravo je državnog tužioca da on odlučuje o redosledu, sprovođenje mjera i radnje, ja mogu da... To mene interesuje. Na kakav ovo redosled ukazuje, evo sve ovo što smo sad čuli i vidjeli? Ima jednu krajnju selektivnost. Evo da ja ću vam dati 2 primjera, pošto vi pričate o struci. Evo da mi kažete šta mislite. Evo da mi kažete šta mislite, recimo.